S obzirom da u Bosni i Hercegovini imamo 143 opštine, mi smo morali da izaberemo neki uzorak od 12 opština, s obzirom da nismo mogli obraditi ispunjenost obećanja svih preko 140 opština. Ovih 12 opština izabrali smo po principu regionalne zastupljenosti i trudili smo se da izaberemo one neke opštine koje su možda malo veće i koje su raspoređene i po entitetima u Bosni i Hercegovini. Opštine Bijeljine, ukupno je analizirano 9 obećanja. Ono što je interesantno za opštinu Bijeljina, možemo vidjeti da su neka od ispunjenih obećanja izgradnja porodičnih ambulanti koja su izgrađena u 4 bijeljinska naselja i neke su još započete. I također ono što je u stvari slučaj sa svim opštinama što se može primijetiti u Bosni i Hercegovini generalno kada su u pitanju lokalni izbori, da je asfaltiranje puteva ono čime se opštine zaista bave tokom mandata, odnosno najčešće u predizbornom periodu, pa tako i za analize budžeta opština, tako i opštine Bijeljina, možemo vidjeti da je kontinuirano povećavan budžet upravo u predizbornoj godini, dakle imamo zaista veći nivo izdvajanja za asfaltiranje puteva. Kada je u pitanju opština Novi Grad Sarajevo, dakle analizirano je 49 obećanja, 10 od kojih je ispunjeno u potpunosti, 5 je ispunjeno većim dijelom, 6 je ispunjeno manjim dijelom, 8 djelimično. Neispunjeno je 19 obećanja, imamo jedno prekršeno obećanje. Ono što je zaista negativno u izvještaju za opštinu Novi Grad jeste da u ovoj opštini imamo zabilježeno i jedno prekršeno obećanje, a tiče se za sigurnost dječjih igrališta, pošto znamo da je na igralištu za koje kasnije opština Novi Grad diskutovala da li je pod njihovom nadležnosti ili nije, u septembru 2015. godine poginuo maloljetni dječak. Što se tiče opštine Trebinje, dakle, ukupno je ispunjeno 13 obećanja, djelimično je ispunjeno 14, obećanja koji su ispunjeni manjim dijelom 33 i neispunjenih obećanja 10. Ono što je, za razliku od Bijeljine u Trebinju rješeno, to je gradski prevoz i ono što je gradonačelnik Bijeljine Slavko Vučurević uradio je da je i subvencionirao neke kategorije stanovništva za prevoz u ovom gradu. Kada je u pitanju opština Tuzla, analizirano je ukupno 17 obećanja i ovo je jedna od opština za koje nismo, pored svih naših nastojanja, uspjeli da dobijemo predizborni program Jasmina Imamovića, nego smo ga morali kupiti, što sa društvenih mreža, što iz medija. U opštini Prijedor, to jest u gradu Prijedor, imamo situaciju da je dugogodišnji načelnik Marko Pavić rekao da se više neće i nije se kandidovao, znači ovo je bio njegov zapravo zadnji mandat koji nije završio toliko dobrim rezultatom zato što ima od 24 obećanja koliko je dao 4 za koje se može reći da je ispunjeno. Pri tome ni za ovaj grad nismo dobili program, nego su znači obećanja koje imamo pokupljena ponovo iz medijskih istupa koje je davao Marko Pavić u predizbornoj kampanji. Opština Stari Grad je jedna od opština koja je imala pa i najveći broj obećanja uz opštinu Centar Sarajevo. Ono što su ponudili u svom predizbornom programu opštine Stari Grad je uglavnom su bili infrastrukturni projekti i uglavnom su bili razvrstani po ulicama, ticalo se sanacije, kanalizacije, vodovoda, asfaltiranja nekih ulica u starom dijelu grada, I uglavnom, dakle, nije tu bilo nekih obećanja koja se ticala povećanja podsticaja i ne znam, neka obećanja koja nalazimo u drugim opštinama, dakle, također se bavili isključivo infrastrukturnim projektima. I opština Centar Sarajevo također se bavila sa uglavnom infrastrukturnim projektima. Opština Centar Sarajevo imala najveći broj analiziranih obećanja, dakle 267 obećanja. Ona se uglavnom ticala i malih sitnih infrastrukturnih projekata po ulicama u opštini Centar. To se tiče opštine Novo Sarajevo, to je bila opština od svih sarajevskih opština sa najmanje obećanja. Takođe, tu nije bilo predizbornog programa, čak smo imali situaciju da je načelnik opštine Nedžad Koludžaj sam rekao u predizbornoj kampanji da neće toliko pričati onome što će raditi, koliko je pričao onome što je već radio u prethodnom mandatu i to se vidi, znači tu imamo svega 14 obećanja koja su sva data uglavnom u jednom
intervju datom u predizbornoj kampanji. Što se tiče Banja Luke, tu smo imali malo veći broj obećanja. Sa dolaskom do tih obećanja bila vrlo specifična situacija, pošto je gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović je imao predizborni program koji je zapravo nestao onog trenutka kad je nestao njegov web sajt koji je koristio u kampanji, što je zanimljivo s obzirom da je jedno od obećanja bilo da će preko upravo tog sajta i društvenih mreža nastaviti intenzivno da komunicira sa građanima, što se nije desilo jer je zajedno sa sajtom nestala i njegova Facebook stranica. Kada je u pitanju grad Široki Brijeg, dakle, analizirano ukupno 18 obećanja, 5 obećanja je ispunjeno, jedno je ispunjeno većim dijelom, 7 je djelomično ispunjeno i 5 nije ispunjeno. Iako se ovdje radi o malom broju obećanja, ova obećanja u Širokom Brijegu su bila usmjerena zaista na bitne i velike projekte. Uglavnom se intenzivno radilo na ovim projektima, dakle, a neki su tokom ovog mandata i završeni, znači kao što je izgradnja gradskog kolodvora, rekonstrukcija i proširenje sistema za navodnjavanje, te u funkciju stavljena privredna zona Trn. Što se tiče opštine Bihać, kao što smo već napomenuli u uvodnom izlaganju, kuriozitet je da je njen načelnik uhapšen tokom 2016. godine, a platforma SDA za opštinu Bihać se uglavnom zasnivala na smanjenju općinskog deficita koji nisu uspjeli smanjiti. Dakle, opština Bihać je prema posljednjim podacima u ovom trenutku zadužena preko 35 miliona maraka akumuliranog budžetskog deficita, dok je situacija na početku mandata bila zadužena 28. Opština kojom ćemo završiti izlaganje jeste Istočno Novo Sarajevo. Tu smo imali isto onako neki srednji broj obećanja, kako bih rekla, i ne previše onih koja su ispunjena. I u Istočno Novo Sarajevo specifično je da smo imali obećanje da će se završiti projekti koji se jako dugo odlažu. Pritom se mislilo na gradsku galeriju Kućanski, na kojoj jeste nešto rađeno i ona je u velikoj meri ispunjeno to obećanje. S druge strane imamo taj projekat građenja pozorišta na koji se čeka već skoro 10 godina i u kome nije zapravo bilo nikakvog pomaka. U domenu ispunjenosti obećanja, tu prednjači opština Centar Sarajevo sa nekih 70% ispunjenih obećanja, dok je najlošija, odnosno opština sa najvećim brojem neispunjenih obećanja, upravo opština Bihać.